Ukrajinske vlasti naredile su utorak evakuaciju Kupjanska, ključnog grada, i tri druga naseljena mesta u severoistočnom delu Harkovske oblasti, pošto se ruske snage približavaju ovom važnom gradu, a lokalne vlasti suočavaju se sa teškoćama u obezbeđivanju snabdevanja stanovništva tokom zimskog perioda, na društvenim mrežama pojavili su se prvi snimci evakuacije. Evakuacija je naređena ne samo iz Kupjanska, železničkog čvorišta na reci Oskol, već i iz Borove na jugu, blizu grada Izjuma, još jednog značajnog logističkog centra. Kupjansk su zauzele ruske snage na početku invazije u februaru 2022. godine, ali su ga ukrajinske trupe vratile pod svoju kontrolu kasnije te iste godine. Guverner Harkovske oblasti Oleh Sinjehubov izjavio je na nacionalnoj televiziji da je evakuacija obavezna. Najkomplikovanija situacija je u području Kupjanska. Na istočnoj obali reke Oskol, koja deli grad, više ne možemo garantovati obnavljanje snabdevanja električnom energijom, grejenjem i vodosnabdevanjem zbog stalnog granatiranja, rekao je on. Sve ekipe za popravku odmah budu pod ruskom vatrom. Ruske snage nastavljaju napredovanje u istočnoj Ukrajini, u Donjeckoj oblasti, a već mjesecima su aktivne i severnije u Harkovskoj oblasti. Fokusirajući se na Kupjansk, Harkov, drugi najveći grad u Ukrajini, zapadno od Kupjanska, pod stalnim je udarima raketa i bespilotnih letelica tokom većeg dela rata, glavni štab oružanih snaga Ukrajine saopštio je da se u posljednja 24 sata u blizini Kupjanska odigralo 19 borbi, od kojih 7 još uvek traje.